pozdrav moji, dobro smo video. Idem u Zagreb u GTA 5. Tako idem u Zagreb 5. Zagreb je lijep grad u Hrvatskoj, idem u Zagreb. Pismo. Zagrebe, vraćam se tebi, tebi na obale Save. Zagreb, Zagreb. Idem Zagreb, lijep grad u Hrvatskoj, obožavam Zagreb. Zagreb, grad u Hrvatskoj, idem Zagreb. Posto u Zagrebu fastom, bolje dana. I volim Zagreb. Obožavam Zagreb. Zagreb je u mome srcu i volim Zagreb. Svemu tome. Volim Zagreb. U svemu. I tako da. Zagreb je lijep grad. I volim Zagreb. Još malo. Još malo i još malo. Još malo. Još malo. I... Evo, sigli smo. To je to. Gotovo je. Gotov je. Dan Zagrebu. Hvala za video. Lajkajte, šerajte, pretpostavljam kanal. Mislim sutra. Vidimo se. Goodbye. Vidimo se. Goodbye.